Amateri Staropazovačke opštine postižu zapažene rezultate na svim nivoima takmičenja, ali najveći problem u poslednje 4 godine predstavlja finansiranje. Bez obzira na skromna sredstva, iz godine u godinu se nižu sve bolji uspesi, naglašavaju Petar Nerančić, sekretar, i Anđelka Mali, predsednica Skupštine Saveza amatera. Da samo podsjetim da smo lane imali najbolju predstavu na Balkanu kao i 2013. godine, da smo imali drugog recitatora u Srbiji, da smo imali čak 2 predstave pozorišne na Vojvođanskom festivalu u Staroj Pazovi, da smo imali na muzičkom festivalu Vojvodine u Rumi nekoliko svojih ansambala, da smo imali čak 6 zlatnih dečjih ansambala prošle godine. Uspeli smo da realizujemo sve što je bilo pred našim amaterima i uz to sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da smo osvojili sve što se moglo osvojiti u ovom takmičarskom ciklusu. I mi smo čak i na vanrednoj skupštini u krajem juna, 29. juna, zaključili da ne tražimo ništa novo, ništa preko leba pogače, što bi se reklo. Samo tražimo da naša lokalna sredina ispoštuje ono što je za nas isplanirala za podsticaj amaterizma. Opština je osnivač Saveza amatera. Članovi Skupštine su usvojili izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za prošlu, kao i plan rada sa finansijskim planom za ovu godinu. Na sastanku je ujedno formirana komisija koja treba da obiđe 21 članicu Saveza i preispita funkcionisanje, jer je rad pojedinih pod znakom pitanja, a druga tročlana komisija će tražiti prijem kod predsjednika opštine. U narednom periodu predstoje smotre muzičko-folklornog stvaralaštva, a do kraja juna, kada se završava deo takmičarskog ciklusa, bit će sazvana i vanredna izborna skupština Saveza amatera opštine Stara Pazova.